Od početka godine bivše rukovodstvo opštine Nikšić dijelilo je novac i šakom i kapom, podredivši potrošnju budžeta dolazeći martovskim izborima, tvrdi novi sekretar za financije Zoran Šoškić. Subvencije za farmere od 3 centa po litru mlijeka, stambeni krediti mladima i ranjivim grupama, podrška ženskom preduzetništvu, te sanacija fasada i posebno asfaltiranje, navodi kao stavke koje upućuju na zloupotrebu. Nemali broj asfaltiranih ulica vršen na putevima u privatnom vlasništvu i bez prethodno sprovedene eksproprijacije, a što će opština vjerojatno u narednom periodu morati izdvojiti značajna financijska sredstva radi stavljanja ovako nelegalno izvršenog posla u legalne tokove. Šoškić za primjer uzima i drastično pojačana socijalna davanja u odnosu na prethodne godine. Jednokratna pomoć se tvrdi isplaćivala i nekoliko dana pred izbore. Za 113 lica isplaćena jednokratna socijalna pomoć u iznosu od 31.250 evra. Za posmatreni period 20. godine iz sredstava tekuće rezerve isplaćene za ove namjene svega 500 evra. Pred same izbore lokalna vlast je bila izdašna pa je ugroženim građanima isplaćivala uglavnom po 300 evra. Ove tvrdnje odbacuju odbornici DPS-a, navodeći da je njihova partija uvijek radila u korist građana. Šta bi bilo sa farmerima, vi ste rekli da smo je dali u predizborne svrhe. Oni ne bi mogli da prežive. Uradio je DPS mnogo. Je li novi stadion, je li novi trg, je li zaobilaznica, je li kolektor. Osvrćući se na kritike Šoškića za uvođenje novih naknada, poput one za novorođenčad, DPS-ov Boris Muratović je kazao da je poželjno da svaki predsjednik uradi nešto slično. Ako nešto nije bila praksa prethodnih godina, potpuno je legitimno da novi predsjednik dođe i ima neko novo viđenje stvari i na taj način doprinese svojim sugrađanima. Evo i gospodin Kovačević je imao također jednu novinu koju je uveo oko finansiranja vještačke oplodnje, je li tako? Ja pozdravljam tu odluku. Šoškić je prethodnike optužio i da su svake godine fingirali financijski izvještaj kako bi prikazali što bolje stanje. Dojučerašnja vlast kaže da pretjeruje. Posljedice ove ravne onome eksploziji na Viru koja je bila kada je opština 6,2 miliona evra morala da plati povodom toga i nije se mogla oporaviti. Ja nakon ovog izlaganja pitam, ali ko živi u Nikšiću? Rasprava o budžetu završena je u pozitivnom tonu. Perović je zaključio da ako je neko radio protivzakonito, treba da odgovara i poručio da će aktuelnoj vlasti i gradonačelniku biti konstruktivan partner, jer je vrijeme da prestanu podjele.